pravedan remi na petom puku u duelu Radničkog i Novajlije u ligi ekipe Prova. Posle prave futbalske uspavanke u prvom, drugo poluvreme donelo je dosta uzbuđenja i dva pogotka, po jedan za oba rivala. Što se igre u polju tiče, gosti su pokazali više. Napadi su im za nijansu bili tečni, dok domaćin nikako nije uspevao da poveže redove. Sam finiš donio je pritisak Radničkog i seriju prekida, ali su gosti ipak izdržali i zasluženo kući otišli sa bodom. Apsolutno nijedan detalj iz prvog poluvremena nije zavredeo našu pažnju, već smo u nastavku susreta i to u 51. minutu, najbolja prilika do tada. Za goste šutirao je desni bek Petrović, ostalo je 0-0. Pokušavali su fudbaleri Radničkog u prepoznatljivom stilu da izvrše pritisak ka protivničkom golu, ali odbrana domaćina, inače danas poprilično nesigurna, kapitulirala u 57. minutu nakon ove akcije u kojoj je Ivić proigrao Pantelića, iskusni špic matirao Gomana Simića koji ima loptu na ruci, ali nažalost po njega i domaće fanove ona ipak završila u mreži 0-1. Prvu iole ozbiljnu akciju koja je mirisala na pogodak, domaći su izveli tek u 59. minutu. Evo te situacije u kojoj je Uroš Marković iz veoma povoljne pozicije šutirao veoma neprecizno. Samo dva minuta kasnije gosti propuštaju veliku šansu da reše pitanje pobednika. Ponovo u prilici Pantelić, međutim pogađa samo stativu. Sreća je bila veliki saveznik fudbalera u narandžasto-plavim dresovima. Vreme je polako ali sigurno prolazilo, stiglo se do 67. minuta, onda prilika za ekipu Radničkog, rezervista Lukić je dobro pronašao Gošića u kaznenom prostoru, ali je njegov udarac glavom odbranio golman Prova Petrović. Prosto je nevjerovatno što Valjci nisu pretvorili pogodak u 76. minutu. Pokušali su Radovanović, Marković i ponovo Radovanović. Lopta je otišla iznad prečke. Možda i najbolji pojedinac susreta bio je napadač ekipe Prova Pantelić, koji je ovdje vešto nadigrao Aškovića, šutirao ipak pored gola, sve se to desilo u 79. minutu. Kad je teško, tu je Bojan Đurić, bezbroj važnih pogodaka. Za Radnički postigao je ovaj vezni fudbaler u prethodnim sezonama. Bio je strelac u 81. minutu glavom uz slabu reakciju golmana Prova Petrovića. 1-1 dolaze narandžasto-plavi do izjednačenja na desetak minuta do kraja. Tinjala je nada da se može možda i do tri boda. Ipak, sem nekoliko situacija sličnih ovoj iz 86. minuta, nisu uspjeli ništa više da naprave fudbaleri Radničkog. Provo se odbranio i odneo bod iz Valjeva, Radnički Provo 1-1. Što se tiče sportskog programa VTV-a, da najavimo za nedelju kombinovan prenos utakmice četvrtog kola Srpske lige Zapad Sloga Kraljevo budućnost Krušik, odnosno susreta sa septembarskog košarkaškog turnira. Uključivaćemo se i na prvu polofinalnu utakmicu budućnost Igokeja, a drugu između Metalca i Zadra od 19:30. Možete da gledate u celosti u direktnom prenosu. Naravno, direktan prenos fudbala iz Kraljeva počinje u 16:30.